إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ثم أما بعد فيا عباد الله slava i zahvala pripadaju uzvišenom Allahu tebareke ve taala. Najljepši salavat i najljepši selam donosimo na posljednjeg Allahovog poslanika, najodabranijeg roba, našega uzora i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, ashabe, sve vjernike i vjernice koji slijede put Rasulullaha do sudnjega dana. Allahumma amin. Kaže uzvišeni Allah: o vjernici, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i ne umirite osim kao pravi mu'mini. A zatim, draga i cijenjena i poštovana braćo, evo ja sam opet ovdje danas i meni je posebna čast i zahvala svima vama da budem sa vama, da se družimo i ako Bog da, inša Allah, da se i okoristimo. Posebno mi je drago da na ovim prostorima gdje mi muslimani često budemo primorani da napustimo svoje krajeve, da imamo mjesto gdje možemo da čujemo nešto od Allahove tebareke ve taala vjere, od ajeta, od Kur'ana. I mnogi od nas su se baš ovamo u Berlinu i Njemačkoj vratili i Allahu i namazu i džematu i pokornosti. I zato, draga i cijena braćo, džemat, džamiju, ibadete treba posebno da čuvamo i da gajimo i da gledamo više nego naše familije, više nego naše kuće i naša kola i auta, jer je ovo, braćo, ono što nas vodi, ako Bog da, inša Allahu ta'ala, ka džennetu, jer su ovo najdraža mjesta Allahu azza wa jal. Zato je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem: ko sagradi džamiju na Allahovom putu koliko ptičije gnijezdo, Allah će mu azza wa jal sagraditi kuću u džennetu. Posebno mi je, braćo, drago da se družimo, jer je to uputa Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i uputa poslanika koji su bili prije Rasulullaha, kada je rekao uzvišeni Allah: ulaike alladine hedahumullah, to su oni koji je Allah uputio, febi hudahum muktedi, i ti sa uputom njihovom pokušaj da budeš upućen, slijedi ono i radi što su oni radili. Kaže Allah tebareke ve taala o našem Rasulullahu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, vi u Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem imate najbolji uzor, limen kana yarju Allaha wal yawmil akhir, onaj koji žudi za Allahom i žudi za susretom sa Allahom i da položi lijepo račun na sudnjem danu. Zato ja molim Allah da nas spoji sa najodabranijom skupinom, sa skupinom ashaba, sa Allahovim poslanicima na ovome svijetu. Često, braćo, navodim primjer Ibn Hazma, Ebu Muhammeda al-Andalusija. I kada ga god čujem i spomenem, otvori i u meni, a i u vama, ako Bog da, milion stvari da čovjek razmišlja o njima. Kaže Ibn Hazm: la tankul ila sadikike ma yu'limu nafsehu, nemoj da govoriš prijatelju voljenom ono što ga voli. Kada god čujemo, braćo, ove riječi, probude, ovo je naš život, ovo je ono što svakodnevno živimo i družimo se. Svaki dan si u kontaktu sa novim ljudima ili sa onim koji su ti prijatelji, pa ćeš s ove džume, ako Bog da, možda otići popiti kahu, možda sa nekim na ručak. Zato Ibn Hazm ostavlja mudrost do sudnjeg dana i kaže: nemoj govoriti onome koga voliš, ko ti je prijatelj, ono što ga voli,
a njemu to ne koristi. Vada fi'lul arazil, ovo je osobina loši. I kraj. Wala taktu ma yadurruhu jahlu, i nemoj da mu prikrivaš ono što mu šteti njemu, njegovom imetku, porodici, životu. Vada fi'lu ahlu šar, i ovo je osobina onih koji hoće šar, koji hoće nered da uspostave na zemlji. Mi, braćo, primjera iz našeg života imamo koliko hoćemo. Kada dođeš ili ti dođe čovjek i kaže taj ti želi loše, taj te ogovara, taj te psuje, ti znaš sam sebe, znaš svoje osobine, niko ne zna bolje od tebe osim Allah te barek ve taala. Ne mora da bude to tačno uopšte, a može i da bude. Kaže Ibn Hazm, onaj koji pokuša to da govori, neka pita sebe dvije stvari. Prva, kaže, neka pita sebe, kaže, kakve posljedice nosi njegov govor. A nosi sigurno nešto što nije dobro. Nosi u najmanju ruku bol insanu kojem govoriš nešto što ne voli. I drugo, kaže, neka pita sebe, da li njemu prvo, a zatim tome insanu koristi to što je rekao. A u 99% slučajeva se ispostavi da to uopšte ne koristi. Zato kada si u situaciji da čuješ nešto, pa to preneseš svome prijatelju, čuo sam, taj, to je to. A zatim nesvjesno upadneš u problem. Nadlani, kao što je opisao, od nemimeta, od gibeta, od premršenja, od ovoga, ne provjeriš informaciju, šta se dešava? Nesvjesno uvijek. Šta nas zanima ovdje? Ovdje nas, braćo, zanima šta je stav šerijata po svemu ovome. Amru šerij, šta je to Allah azza wa dželle naredio, kako musliman da postupi? Islam, braćo, i naša vjera nije samo da ti ibadetiš sam za sebe, nego je ona više odnos tvoj prema onima koji su oko tebe. Prema onima sa kojima mi svakodnevno, braćo, živimo. Naredba Allaha tebareke ve taala jeste kao što je naredio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, en tadubba mirdi ahi, da čovjek, ne da kažemo samo sačuva, nego da odbrani, da ukaže, da objelodani ljepotu ahlaka kojeg čovjek ima, kojeg je ovaj drugi napad. Kaže da sačuvaš njegovu, da kažemo, čast. Zato rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, men debbe an ardi ahihi, kaže, ko otkloni, odbrani, sačuva ugled, čast, ljepotu insana koju nosi. Ako neko napadne, kaže, Allah će, zaballahu anhu, Allah će od njega odagnati, zaštititi, odbraniti vatru, da ne prži njegovo lice na sudnjem danu. Kada ovo čujemo, braćo, kako mi možemo da se okoristimo od ovoga? Kako ja i ti i džemat da se okoristi od ovih stvari? Džemat, braćo, insan, musliman se okoristi kada njegovog džematliju, njegovog brata i safra, njegovog druga, prijatelja, kada ga neko spomeni, ti ga odbraniš. Kažeš, ima oni lijepi osobina, nisu sve ružne. Ima neke, možda ne valjaju, ali ima mnogo lijepih. Zato su učenjaci, braćo, rekli, kad čovjek spomene čovjeka, slušajte ovo, a zatim ti koji sam ga zaštitiš, spomeneš ono dobro kod njega, zaštitiš ga, i to Allah naredio. A ne mora on da zna ništa, da si ga ti zaštitio. Pa iako sazna, desi se da sazna. Te pitaš što mi ne reče, da mi ovaj misli to i to. Ti ga zaštitio lijepo, pa si me ti odbranio. Pitaj, kakva je korist da ti ja to presam? Nikakva. Ovo se, braćo, zove iskrenost. Ovo je iskrenost. Nije iskrenost da ti ga ja sam vala iskren. Nego iskrenost. Ispravan prijatelj, drug,
takvi treba smo svi džematliji. I na ovome, braćo, treba se odgajati. Nama ne trebaju muškarci, ljudi koji znaju šta hoće. Da kad neko napadne, brate, kaže, stani, malo lijepe osobine, naš brat, pa i da pogriješi, šta ima veze? Pogriješi jednom, 2 put, 5 put, a daj da ga pomognemo, da ga spasimo da bude tu sa nama. Jedan primjer, braćo, Meslem ibn Abdul Melika. I čovjek, braćo, mora da se trudi da ovako postupa. Meslem ibn Abdul Melik, vojskovođa, koji je došao do zidina Bizantije, Rimljana. Kaže, pa su pokušavali da uđu, nisu nikako mogli, pa izginulo mu dosta vojske, pa jedan ashab ne primeti. Razmišljao kako da pomogne muslimani, kako da pomogne svoj džemat. Pa je preko noći dok su, kaže, drugi spavali, kaže, molio Allah da mu Allah otvori, pa je, kaže, pokušao, odnosno proba da kopa zidine te tvrđave. Pa mu je Allah olakšao da je prokopao. I ovo, braćo, bilježi naša istorija. Sutra dan, vojska ništa ne zna, vratio se, otvorio prolaz, niko ništa ne zna, vojskovođa ne zna, Meslem ibn Abdul Melik ništa ne zna. Nastavljaju opet pohod. I ovaj između vojske izlazi, prolazi kroz tu rupu koju je prokopao, kaže, i otvara vrata. Kaže, kad je otvorio vrata, bizantijsko, ta vojska je pala, kaže, za nepunih 15 minuta. Samo su se čuli tekbiri. Pa je Meslema posle bitke sakupio vojsku. Pa im rekao, zahvalio se Allahu, zahvalio se gospodaru što mi Allah otvorio to, pa je rekao, hoću da se zahvalim javno. Kaže, čovjeku koji je danas, kaže, njegovim sebebom, smo ušli u ovaj grad i otvorio vrat. Pa ga molim, kaže, da izađe, da vidimo ko je, da ga upoznamo i da ga nagradimo. Pa niko ne izašao. Pa je ponovio drugi put, nema niko. Treći put, niko ne izlazi. Pa je sutra dan, ima krivo, neće niko se javi. Sutra dan opet skupio vojsku, opet se obratio i opet isto uradio. Niko obraćao ne izlazi. Sedi uveče sa Šurom. Kaže, šta da uradim, zanima me ko je taj insan, ko je ovo uradio. Pa mu kažu, izađi sutra javno pred vojsku, reci, kunem Allahom onoga koji je ovo uradio, da izađe. Ako ne sada da mi dođe u bilo koje dana ili noći, moj šator mu je otvoren 24 sata. Zatim su se ljudi razišli, zatim dolazi ovaj čovjek, uveče, poslije ponoći, od Mesleme, ulazi u šator, ovaj skač, obradovo se, kaže, ovo je on. Zatim dolazi, kaže, jesi li ti junak koji nam je prokopao ruku da uđem? Kaže, ta junak hoće da dođe pred tobom, jer si ga zakrio Allahom. Kaže, ali traži od tebe 3 stvari. Kaže, traži od tebe, kaže, bujru, kaže, traži od tebe da ne tražiš i da ne pitaš kako se zove. Traži, kaže, drugu stvar od tebe, da ne tražiš od njega da skine čalmunu koju nosi na lice. Kaže, i treća stvar, traži od tebe la ta'mura lahu bi'ata, da ne narediš svojim ljudima da mu daju nagradu za ono što je uradio. Pa je rekao Meslema, kaže, njemu to pripada. Kad je to rekao, je samo rekao čovjek, ja sam taj koji je prokopao to u rupu, kaže, i okrenuo se, kaže, istrčao, kaže, vratio se u šatore, da niko ne zna ko je. Zatim je Meslema, prenosi se, braćo, on je po sebe presvetljenje, prenosi se, kaže, da je Meslema, kaže, plakao cijelu noć. Pa je govorio sam sebi, illam yakun fi'lan lillahi khalisan, ako čovjek nema rad za Allaha, za vjeru, iskren, samo između njega i gospodara, fa kunu bina'in kad bunjaha. Kaže, sve ono što je u životu sagradio, svaku zgradu, sve što je ugradio, sve propada. Ako nemaš odnos svoj sa gospodarom, tako. Pa je, kaže, Meslema dovio na sebi, kaže, gospodar, proživi me sa čovjekom koji je iskopao. Zbog čega? Zato što je znao da on vrijedi kod Allaha tebarek ve taala.
Svaki naš džemat je, braćo, mora da se trudi za džemat, za zajednicu, da radi, pa i drugi da ništa ne znaju. I ne mora da znaju, bolje da ne znaju. Najputnije da ti Allah zna šta si dao, šta si uradio, kog si odbranio, kog si učinio, kog si pomogao, da niko da zna. Jedini koji te nagrađuje, Allah, ništa ti ja, da znam sve o tebi, najljepše ili najgore, ne mogu pomoći. Kod Allaha, osim Allah te barake od tala. Moraš da izgradiš kod sebe svijest da je Allah taj koji te nagrađuje i da je Allah taj koji te kažnjava. I da mi obični smrtnici ljudi nemamo baš ništa u tome. I da ono što radiš, striktno radiš samo radi Allah. I ovaj džemat, braćo, i džemate naše, bošnjačke, pogotovo vam, treba da čuvamo, da se borimo za njih, jer je to naše. Tu učimo Allahu vjeru, tu slušamo hutbu, tu učimo Kur'an, tu padamo Allahu na seždu. Zato svako, braćo, treba da da udjela u tome, da se trudi, da pomogne i džemat i Allah i Allahu te bareke ve ta'ala vjeru. Pogotovo da se trudi čovjek, braćo, da ima habiju, djelo između njega i Allaha koje ga dovodi do gospodara. Prenosi se, braćo, jednog Ebu Osmana, kaže da je prišao čovjek da ga pita, vidim te, kaže, da nisi hođa, nisi ima, nisi bogat, nisi ništa, nešto petno. A kaže, vidim da te ljudi vole i vidim te u ibadetu stalno. I vidim da ti Allah otvori ono što nama nije. Otvorio ti pa si naučio Kur'an, otvorio ti pa stalno ibadetiš, stalno si na seždi. Imaš neke stvari koje mi nemamo. Pa hoću da te pitam, šta je to što ti imaš između tebe i Allah? Pa mu je rekao, reći ću ti, kaže, ali nemoj da obavijesti nikog osim kad ja presenem. Posle moje smrti pričaj, ali dok sam živ nikom. Pa ovaj je rekao, ću da čujem šta on to ima. Kaže, jedan dan sam kada sedio u džamiju i došao mi je čovjek kojeg sam smatrao, odnosno na njemu se vidio je bogobojazan. Pa je prišao dok sam učio Kur'an i rekao, imam čerku, da je oženiš. Pa sam ga pogledao, rekao je, samo hoćeš li? Rekao sam hoću. Pa kaže, kada je bio dan da uđem kod nje, kada sam ušao, imao što da vidim, kaže. Bila je, kaže, na jedno oko slijepa. Kaže, a na jednu nogu je keljala i bila je bolesna. Pa sam, kaže, samo ono što sam obećao i što sam rekao, kaže, rekao, gospodaru, zadovoljan sam s onim što si mi ti odredio. Živio sam s njom 15 godina. 15 godina nisam mogao da je zavolim. Nisam mogao da osjetim ljubav kako treba čovjek dosti prema svoje žene. Zatim je Allah odredio dana, preseli za 15 godina. Kaže, nisam njenom babu, nisam njoj ikad rekao ono što osjećam ja u svojim prsima. I kaže, ne znam ništa drugo da imam kod Allaha osim toga. Osim toga djela. Zatim je rekao ovaj čovjek, to je to. To je to. Ovi, braćo, primjera da čuvaš ono što imaš i da čuvaš djela između tebe i Allaha je mnogo. Zato najviše što može da nas približi Allahu jeste djelo koje ti radiš, a koje ne pričaš drugom, koje drugi ne znaju. Jer je to najbolja veza tvoja sa Allahom azza wa jalla. Zato je rekao Rasul sallallahu alejhi ve sellem hadisu Enesa ibn Malika, Saniul ma'rufi taqi masari'a su. Onaj koji se trudi da radi dobro, to dobro odganja od njega loše stvari. Ti ćeš to da vidiš. Što više radiš dobro, kažeš, sačuvala me sadaka. Sačuvao te Allah i dobro djelo koje te uputio da uradiš. O ahlul ma'rufi fi dunja, a dobri, kaže, i oni koji čine dobro na dunjalu ko čini dobro, kaže, su ahlul ma'rufi fil ahire. Su oni koji će biti u dobrom društvu i na dobrom mjestu na ahiretu. I zato onaj koji čini loše na dunjalu je suprotno ovome. Nema dobro mjesto na ahiretu. Zato ako hoćeš uspjeh garanciju na ahiretu, čini, trudi se da radiš dobro na ovome svijetu. Ja molim Allah te barek da budemo, braćo, svi zajedno jedno tijelo. Kao što je rekao Resul sallallahu alejhi ve sellem, primjer muslimana je kao primjer tijela. Kada ga zaboli nokat, zaboli ga i glava. Nema. Da budemo, braćo,
poput jednog insana, da se trudimo svi zajedno za džemat, za džamiju, za Allahu te barake ve ta'ala vjeru i molimo Allaha da budemo od onih koji su dobri na dunjaluku, da bi nam to bila garancija, da budemo komodni u lijepom društvu na ahiretu i posljednje naša dova jeste hvala Allahu, Gospodaru svih svjetova. Zahvaljujem. Alhamdulillahi Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kaže dalje Ibn Hazm, وَلَا تَكْتُمَ يَدُرُ نَفْسُ. I nemoj, i ovo je poruka, braćo, svima nam, da prikrivaš svojem vratu ono što mu šteti. وَهَذَا فِعْلُ أَهْلُ شَرِ. I ovo je, kaže, osobina onih koji činu nepravdu, šer na zemlji. Nered. Kako? Imaš prijatelja, vidiš kod njega mahanu, vidiš kod brata, kod imama, kod druga, kod džematlije, mahanu, jasno, zatim mu ne ukažeš na njega. Vidiš, ne ukažeš, zato što, ajde se družim ja s njim. Zatim vidiš grijeh da radi, grijeh. Zatim ga ne uputiš na ono što je dobro. Zatim vidiš da srlja, da griješi puno. Kažeš pa, pusti. Pusti ga neka griješi. A najgore od svega jeste da kad vidiš da mu neko pravi splet, pravi, što kažu kod nas polici, pravi mu spletku. Kaže da ti nestaneš da ga na kraju upozoriš na to. Kako? Obaveza, braćo, jeste, jer ono ćemo nas uči Islam, da ako čuješ da nekom pravi spletku, on se od toga muči, teško mu je, da odeš kod toga da ga posavjetuješ, da mu kažeš, brate, Allahu robe, da mu to radiš, radi Allah, radi ovako, ovako je bolje za Islam, za vjeru, za Allah, za sve nas. Ako ne prihvati to što ti ga posavjetovao lijepo, onda upozoriš ovo, kažeš mu, sačuvaj se. To je ono čemu uči Islam. Ja molim Allaha da nam da, braćo, da se okoristimo praktično od Allahove te barake ve ta'ala vjere, da čuvamo jedni drugima leđa, da volimo jedni druge, da ovaj džemat koji imamo opet gajimo i da čuvamo. Molim Allaha te barake ve ta'ala za milost i oprost i posljednja. Naša dova jeste hvala Allahu, Gospodaru svih svjetova.